Kad se dolazi iz grada, ovde je raskrsnica i Berilovac je i desno. Ja sam znao da je Berilovac samo desno, međutim, rekli su mi da je i ovde deo Berilovca i da se tu nalazi čovek koga tražim, firma koju tražim, to je Adelhem. Dakle, ovo je, da se malo našalim, predgrađe Berilovca. Adelhem je tu negde, a Berilovac bi jednog dana kao izvor, kao i podskržana, mogao da bude predgrađe Pirota. Evo sad ću da pitam ovde. Dobar dan. Adelhem, gde je? Evo tu pravo. E, hvala. Jeste vi iz Berilovca? Da.